12, 13, punctul apoi să-i ducă? 14. Care e 14? 14. E să-i că, ce mislite za eden broj pomalko od 18? Koje? Koje broje? 17. 17. Teodorče, ko je ovoj broj? 16. I ko je posle nego? 17. A pred nego? 15. Znači, prethodnik na broju 16 je? Prethodnik na broju 16. 15. A sledbenik? 17.